Kao i svake godine, i ove godine i Valijski odbojkaški klub Tigra 119 Ivanović organizuje memorialni turnir u sljedećoj odbojci koji se organizuje čast bivše dugogodišnjeg predsjednika našeg kluba, Rahmetli Livadić. Rahmetli Livadić Nihat je bio čovjek koji je dao izuzetno veliki doprinos za razvoj valijskog sporta kako u Ivanovićima, tako na području Tuzlanskog kraja. BiH je bio i član reprezentacije Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci koja je osvajala izuzetno znači, dobre rezultate od prvih mjesta na olimpijskim i svjetskim prvenstvima kao i evropskim prvenstvima. Učestvuju četiri ekipe iz svih liga sljedeće odbojke Bosne i Hercegovine. Tu je prije svega premijer ligaš odbojkaški klub Invalida Ševince, koji se takmiče u drugoj ligi sljedeće odbojke Bosne i Hercegovine. Klub sljedeće odbojke 26. august iz Mramora, koji je također član druge lige sljedeće odbojke Bosne i Hercegovine i domaći turnira i Valijski odbojkaški klub. Prve lige sljedeće odbojke Bosne i Hercegovine. Cilj ovog današnjeg turnira jeste druženje, rezultat je u drugom planu, naravno poželit ću našim odbojkašima da što bolje rezultat, a također i gostima da se osjećaju što bolje u našem turniru.